Za rehabilitaciju magistralnog puta Trebinje-Ljubinje, dugog 59 km, izdvojeno je preko 12 miliona maraka, a kako kaže direktor puteva Republike Srpske, iako je rok za završetak radova 36 mjeseci, sav posao bi mogao biti završen u sljedećoj godini. Ono što mogu da kažem jeste da ćemo danas krenuti odavde prema Ljubinju 7,5 km, da je komplet ta deonica spremna za rehabilitaciju. Želim da naglasim da je investicija vrijedna 12 miliona 379 hiljada maraka, da komplet se finansira iz sredstva vlade Republike Srpske i javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. Rok za završetak navedenih radova jeste 36 mjeseci, do 36 mjeseci. Ono što vam ja mogu obećati, ukoliko vremenski uslovi budu dozvolili i ukoliko izvođač radova bude spreman, sve radove ćemo završiti u idućoj godini. Krenuli smo u rekonstrukciju i rehabilitaciju puta Trebinje-Ljubinje, što nam je itekako značajno, kako za ljude Trebinja i Ljubinja, tako i za mnoge ljude, prije svega i turiste koji dolaze u Trebinje, jer ovo je najkritičnija dionica koja je bila, znači, na prilazu u Trebinju. Kako je rečeno, ovaj projekat obuhvata i dodatne radove. Pored samog rehabilitacije kolovoza, uradit ćemo kompletnu rehabilitaciju saobraćajne signalizacije, znači radit ćemo i vertikalnu i horizontalnu saobraćajnu signalizaciju, pored toga radit ćemo i zaštitne ograde u dužini od 10,5 km, potpuno nove, i na taj način ćemo riješiti problem dugogodišnji Trebinje-Ljubinje. Neš je istakao da se sada radi rehabilitacija po postojećoj trasi, a da je u planu izrada projekta za izgradnju treće usponske trake.